Tokom ovog predavanja predavač nas poziva na sobstvenu promjenu. Kako je Mahatma Gandhi rekao, budi promjena koju želiš da vidiš. A jedan od primjera promjene je priznavanje zločina od Sarajeva i Srebrenice preko Grabovice i Mostara. Priznanjem dolazimo do toga da sve naše razlike postanu uvjet zajedničkog gledišta, da razumijevanjem drugog napredujemo kao individue i kao društvo u cijelini.